Postoji barem 10 razloga zašto koristiti blesimetar na snimanju. Ne trošiš vrijeme na učenje teksta napamet i lakše kontroliraš svoj glas. Gotovo nema greške tijekom snimanja, štediš na troškovima i snimanja i montaže. Možeš jednostavno i brzo ponoviti tekst 2-3 puta, naravno ako je to baš potrebno. Možeš jednostavno i pripremiti više verzija za različite kanale na društvenim mrežama. Kad imaš sadržaj kojeg želiš prenijeti točno, jednostavnije je držati se scenarija, manja je trema i uživaš dok snimaš. Naravno, kasnije u montaži ti lako dodamo dinamične kadrove i video ne mora izgledati sterilno. Možeš snimati more korisnog video sadržaja, ali i profesionalne lekcije koje ćeš ponuditi uz naplatu. Cijena profesionalno snimljenih lekcija može biti opravdano viša nego kad publici poželiš naplatiti videa snimljena onako poluamaterski. To baš i ne djeluje profesionalno. Znam da pretpostavljate kako sam i ja ovaj video snimila uz pomoć blesimetra, ali ne možete biti sigurni, zar ne? Vidite li razliku?